Berlinski samit je pokazao da ove godine neće biti ništa od sporazuma Beograda i Prištine, a Srbija ni nema razloga da žuri jer vreme radi za nas, smatraju eksperti koji veruju da je ishod skupa o Zapadnom Balkanu u mnogome posledica poruka upućenih sa susreta srpskog predsjednika Aleksandra Vučića sa liderima Rusije i Kine u Pekingu. Vučićevi sastanci sa Vladimirom Putinom i Xi Jinpingom su nam dali ogroman vetar u leđa, kaže politikolog Aleksandar Pavić, uz podsjećanje da su predsjednici Rusije i Kine ne samo ponovili podršku teritorijalnom integritetu Srbije, već je Putin poručio i da će zaštititi Srbiju od svakog napada. Putin i Xi su sigurno pomrsili konce organizatorima Berlinskog samita, nemačkoj kancelarki Angeli Merkel i francuskom predsjedniku Emmanuelu Macronu, a njihovi stavovi su zasenili Berlin, ističe Pavić. Profesor Dušan Čelić sa Univerziteta u Kosovskoj Mitrovici saglasan je da su pekinški samiti i čvrst stav Putina i Xi-a da brane rezoluciju 1244 imali izuzetnu specifičnu težinu. Ta rezolucija je sidro i čvorište naše odbrane Kosova i Metohije, a njeno relativizovanje može da ide samo na štetu srpskih interesa. U bilo kojoj varijanti postizanja eventualnog sporazuma, osnovna premisa te rezolucije mora biti sačuvana, izričit je Čelić. On ističe da su za Srbiju loši svi modeli koji su pominjani, dvojni suverenitet, dve Nemačke, te da bi bilo kakav sporazum u smislu priznavanja statusa quo bio nepovoljan za Srbiju. Pored rezolucije 1244 mi moramo da insistiramo i na našoj ustavnoj platformi. Ako prihvatimo sadašnje nelegalno stanje uzurpirane vlasti od strane secesionista, onda ćemo izgubiti poslednju nadu. Nemamo pravo da priznamo fakte onoga što se silom dogodilo 1999. a znamo da se proces etničkog čišćenja odvijao poslednjih 100 godina, kaže Čelić. Srbi na Kosmetu, dodaje sagovornik, sa zemljom su očekivali sastanak u Berlinu, a činjenica da nije bilo zajedničkog saopštenja dočekana je s olakšanjem.